Povodom Međunarodnog dana fizičke aktivnosti, Institut za javno zdravlje Vojvodine u saradnji sa predškolskom ustanovom Radosno detinjstvo okupilo je 120 mališana iz tri novosadska vrtića kroz manifestaciju U zdravom telu, zdrav duh. Veliki broj dece iz vrtića Vendi skakali su, prevrtali se, trčali i zabavili se na različitim poligonima namenjenim njihovom uzrastu. Koliko je važno baviti se sportom od malih nogu, pitali smo ove mlade sportiste. Da mi kosti budu zdrave i da budem jači. Da bi kosti ojačale i telo. I da bi dobili snagu. Tri javne manifestacije U zdravom telu, zdrav duh održane su na tri lokacije u Novom Sadu, a učestvovalo je 120 dece. Prva je održana u Sremskoj Kamenici, gde su učestvovala deca iz vrtića Kockica. Druga u vrtiću Vilenjak, a završna manifestacija bila je u vrtiću Vendi. Mi smo u principu koncipirali da to bude zamišljeno u četiri poligona različite, jedan zrakasti, jedan pravolinijski, sa različitim konceptualnim karakteristikama. I ono što je specifično za ovaj vrtić, konkretno za Vendi, je da imamo i ovaj predivan adrenalin park iza nas, koji imamo samo otprilike u ovom vrtiću, pa smo odlučili da iskoristimo i zato smo ga i odabrali da bude jedan od tri vrtića kojima smo radili. Ove godine smo se pridružili inicijativi Kretanjem do zdravlja, inicijativi Batuta, i u saradnji sa Institutom za javno zdravlje Vojvodine pokrenuli smo ovu manifestaciju da bi obeležili Međunarodni dan fizičke aktivnosti, to je 10. maj. Veoma je važno od malih nogu kod dece promovisati zdrave navike. Svaki vid fizičke aktivnosti utiče na pravilan rast i razvoj svakog deteta. Nebavljanje fizičkom aktivnošću je jedan od rizikofaktora za nastanak hroničnih nezaraznih bolesti. Kod dece razni deformiteti koji se mogu javiti i razne druge bolesti koje, ako se u ovom uzrastu ne bavimo fizičkom aktivnošću, a kasnije to nastavimo, može dovesti do svega toga. S obzirom na to da je obeležen Međunarodni dan porodice, organizatori navode da je vrlo važno da roditelji budu svesni značaja bavljenja sportom i da utiču na decu da se bave nekim vidom fizičke aktivnosti.